Miroslav Lazarević, star 32 godine, iz istočnog Novog Sarajeva, likvidiran je 16. oktobra 2016. godine u Beogradskoj ulici u istočnom Novom Sarajevu. Lazarević je likvidiran u blizini svoje kuće, udaljenom oko 300 metara od mesta ubistva. On je usporio kada je naišao na ležećeg policajca, a onda su odjednom ispred njegovog auta iskočila dvojica napadača. Oni su izrešetali Lazarevića. Lazarević je ostao na mestu mrtav. Bila je to klasična sačekuša. Auto su parkirali u blizini kako ih niko ne bi primetio i njime su pobegli. Ubrzo nakon pucnjave u ulici Aleja Lipa kod broja 47 u Sarajevu nađen je zapaljen terenac BMW sa registarskih tablica. Policiji je prijavljeno i da su primećene dve osobe kako beže od auta. Vozilo je potpuno izgorelo, na zadnjem sedištu nađena je automatska puška sa okvirom, a pored nje još jedan rezervni okvir za municiju. Ubijeni Lazarević policiji je odranije poznat, kao i njegov brat Savo Lazarević koji je 2009. godine nađen mrtav pored svog džipa u šumi na Palama sa pištoljem u desnoj ruci i prostrelnom ranom na glavi. Tada se govorilo da se radilo o samoubistvu. On je izdržavao trogodišnju zatvorsku kaznu u KPZ Foča zbog krađe automobila na području istočnog Sarajeva, a kada je nađen mrtav bio je na zatvorskom dopustu. Policija kantona Sarajevo vrlo brzo uhapsila je ubice Miroslava Lazarevića. Uhapšeni su Saša Vidović iz Bijeljine i Aleksandar Bulatović iz Istočne Iliđe. 13. septembra 2019. godine u Okružnom sudu u Banja Luci izrečena jedinstvena presuda Saša Vidoviću i Aleksandru Bulatoviću. Saša Vidović osuđen je na 19 godina, a Aleksandar Bulatović na 18 godina zatvora zbog likvidacije Miroslava Lazarevića. Motiv ubistva nije naveden, a iz policije je saopšteno da se radilo ubistvo iz koristoljublja. Likvidacija je bila naručena iz kriminalnih krugova, ali nalogodavac nije otkriven. 4 dana pre izricanja presude u Novom Sadu likvidiran je Željko Bulatović, otac Aleksandra Bulatovića. Njega je ubica sačekao kada se vraćao iz kafića. Čim se pojavio, ubica ga je izrešetao. Kako se pretpostavlja, radi se o mafijaškoj osvodi. Vidović i Bulatović bili su pripadnici Škaljarskog klana. Saša Vidović izvršio je samoubistvo 12. oktobra 2020. godine. U ćeliji kazneno-popravnog zavoda u Foči, on je izvršio samoubistvo vešanjem. Vidović je inače dovođen u vezu i sa ubistvom Aleksandra Stankovića u Beogradu. Takođe je bio sumnjičen da je u Novom Sadu pokušao da likvidira Slobodana Kašćelana, koji u policijskim evidencijama vodi se kao vođa Kavačkog klana. Hapšanjem kriminalne grupe Veljka Belivuka došlo se do informacije nevezanih oko samoubistva Vidovića. Dekodiranjem kriptovane aplikacije koju su kriminalci Veljka Belivuka koristili za komunikaciju otkriveno je da ova banda pokušavala da organizuje Vidovićevo ubistvo. Paralelno s tim slali su mu pretnje, nudili su mu da sam sebi presudi ako želi da sačuva živote najmilijih. Iz nekoliko telefonskih razgovora jasno je da su Vidoviću na ovaj ili onaj način dani bili odbrojani. Tako jedan od Belivukovih kriminalaca kaže: stigla mu je poruka, poslali smo mu je na 3 adrese i imena komšija, sada sve zna, Bosna nije daleko. Na pitanje da li će, kako kažu, mentol da shvati da ćemo ih rešimo, onaj prvi glas odgovara: zna, zna, poruku mu je potvrdio i koji tamo leži u istom paviljonu. Iz zatvora u Foči naša policija dobila indirektnu potvrdu da se Vidović odjednom promenio i zatvorio, da se nešto sa njim dešava, tvrdi izvor iz istrage i dodaje da su Vidovića iz Beograda podsjetili da mu je rok da svoj problem reši pre 4. godišnjice ubistva Saleta Mutavog. On je to učinio dan ranije na svoju krsnu slavu. Vidović je ostavio oproštajno pismo porodici.